Svečano otkrivanje murala namerno je ostavljeno za Vidovdan jer se ovaj veliki praznik proslavlja i kao dan sećanja na sve ratne veterane. Bilo je emotivno, dostojanstveno i svečano. Događaju su prisustvovali i članovi porodice Andijev. Mural je izrađen na zidu zgrade u ulici koja sada nosi naziv Heroji sa Košara. Na ovom muralu Albert Andijev u svom prepoznatljivom kačketu sa povezom na desnom oku i uspravnom desnicom na kojoj su spojena 3 prsta koja su simbol pravoslavlja. Mural je okrenut ka spomeniku žrtava ratovima od 1990. do 2003. godine. Dragoljub Stošić, predsjednik Udruženja ratnih veterana Pčinjskog okruga, podsjetio je na herojstvo Andijeva i vezu sa Vranjem. Albert Andijev je došao iz daleka, iz bratske nam Rusije, otišao iz svog doma i došao da brani Srbiju i srpski narod od šiptarskih terorističkih snaga i NATO agresora. Isti je učestvovao i vojovao u mnogim bitkama i u jednoj od tih bitaka izgubio desno oko. I baš ove reči koje su oslikane na muralu i baš ove reči naš brat Albert Andijev je izgovorio u Vranju 2019. godine u prepunoj sali Doma vojske. Nisam ja izgubio oko, ja sam ga ostavio tamo da kada svi razlozi nestanu, da bar imam taj razlog da se vratim na Kosovo i Metohiju i nađem svoje oko, rekao je tada Andijev. Vranjanci ga nisu i neće zaboraviti, zato je njegov mural osvanuo u centru grada. Albert Andijev je ruski dobrovoljac koji se nekoliko dana nakon početka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju priključio 549. brigadi Prištinskog korpusa. Ranjen je 5. maja kod Suve reke. Tada je ostao bez desnog oka, ali se ubrzo po saniranju povrede vratio u borbene redove i učestvovao u bitki na Paštriku. Nakon povlačenja vojske za Kosovo i Metohije ostao je da živi u Vlasotincu, gde se oženio i dobio sina. Prošle godine, 14. marta, preminuo je od posljedica zaražavanja koronavirusom. Sahranjen je u Beogradu uz vojne počasti, a posljednji pozdrav ovom heroju tada su odali i članovi Udruženja Srpski ratni veterani iz Vranja. Za suprugu Ivanu ovo je veoma emotivan trenutak. Prošlo je malo više od 15 meseci od kako je moj suprug Albert Haksabregović Andijev usnuo u Gospodu i ovo što se danas dešava ovde je za mene vrlo jedan jako, mislim da kažem težak, ali prosto i lep moment, zato što to govori koliko je on zapravo još uvek živ i koliko živi, bez obzira što fizički nije prisutan i nije tu sa nama, on je toliko živ da ja znam stalno da kažem da je življi od mnogih koji hodaju ovom zemljom. Stefan Stojanović Sleš, koji je oslikao mural, kaže da mu je bilo zadovoljstvo da ovekoveči lik jednog ovakvog heroja. U suštini, mislim, lepo je dati priznanje ovakvim ljudima za sve ove poduhvate koji su radili, ali se nadam da više nećemo imati potrebu da radimo ovakve stvari, jer opet dosta je bilo ratovanja. Član Udruženja ratnih veterana Pčinjskog okruga Nenad Vranjanac napisao je pesmu koju je posvetio Andijevu, a u prigodnom programu učestvovali su i učenici gimnazije Bora Stanković. Događaju su prisustvovali predstavnici grada, Udruženja veterana, boraca i mnogobrojni građani. Održan je parastos za sve koji su živote dali u prethodnim ratovima.